Otvorena vrata specijalizovanog informatičkog smjera organizovali su upravo učenici koji se školuju za buduće IT stručnjake. Matija Sabo-Vojnić, koji ide u 3. razred, priča nam da smjer koji pohađa daje veoma široko znanje, ali je također i ulaznica za IT svet. Upoznali smo naše mlađe vršnjake sa planom i programom za IT smjer u gimnaziji, pokazali smo im neke profesore, mi smo podelili neka svoja iskustva sa njima, upoznali smo ih sa našim takmičarima koji se takmiče iz matematike, fizike, programiranja i opštih predmeta, pošto karakteristika za IT smjer u gimnaziji je što sem konkretnih znanja iz informatičkih predmeta daje veoma široka opšta znanja. Osnova IT smjera je programiranje koje se uči tokom prve 3 godine, predaje ga profesorka Snežana Žužić. Ono što želim da napomenem, što mislim da je uvek najvažnije istaći za buduće naše učenike, jeste to da mi počinjemo od samoga početka. Znači, neko predznanje je dobrodošlo, ali nije obavezno. Počinjemo od početka, tako da ćemo zajedno napredovati kasnije ka tim nekim složenijim zadacima, složenijim izazovima i složenijim projektima. Prva generacija đaka koja je upisala IT smjer u gimnaziji Svetozar Marković će ove godine maturirati, a oni su tokom godine pokazivali zavidne rezultate kako na takmičenjima, tako i u drugim predmetima. Naši učenici su uspešni ne samo u programiranju i ostalim stručnim predmetima, nego i iz matematike, fizike, srpskog jezika, istorije. Takmičari su se ove godine, vrlo su bili aktivni u svim odeljenjima, znači od 1. do 4. odeljenja. Imamo značajne i zavidne uspehe na takmičenjima i prošlih godina. Ove godine su se 3 učenika iz 3. IT plasirala na republičko takmičenje, također i jedan učenik 4. IT odeljenja. Osmaci nadareni za računarstvo i informatiku specijalizovani obrazovni profil mogu da upišu na srpskom nastavnom jeziku, a odeljenje će imati 20 učenika.